Na sednici grupacije turističkih agencija koja radi u okviru Udruženja za ugostiteljstvo i turizam Privredne komore Srbije predložene su mere za što brže saniranje posledica po turističku privredu nastalih posle vanredne situacije sa prezentovanjem podataka o materijalnoj šteti, kao i prezentovanje podataka o indirektnoj poslovnoj šteti. Predložene su mere za podsticaj receptivnim agencijama i pospešivanje saradnje sa hotelskom industrijom. Poruka sa ovog sastanka je da ćemo se potruditi da predložimo i damo inicijative i predložimo mere koje bi što pre omogućile svim privrednim subjektima, pre svega u turističkoj privredi, da počnu da rade, da uvećaju svoje prihode i promete nakon ove vanredne situacije. I s druge strane da ćemo uputiti inicijative resornom ministarstvu za poboljšanje položaja receptivnog turizma i za određene benefite, ukoliko to bude bilo moguće. Neke od mera koje su stigli, koje su nam agencije poslale u ovom prvom delu, odnose se između ostalog na mirovanje fiskalnih obaveza, na apel finansijskim organizacijama da prolongiraju dospele obaveze po kreditima i leasing ugovorima. Na sednici je takođe Emanuela Graf iz Zavoda za proučavanje kulturnog razvitka predstavila projekat Putevi Nikole Tesle i plan priprema za obeležavanje Dana Nikole Tesle 10. jula.